Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Prisustvo koronavirusa do sada je potvrđeno u 196 zemalja, a broj obolelih u svetu iznosi više od 416.500 ljudi. Bitku s ovim virusom izgubilo je preko 18.500 ljudi. U Srbiji je ukupno od koronavirusa preminulo 7 osoba, a do sada su registrovane 457 osobe pozitivne na ovu bolest. Najveći broj obolelih je u Beogradu, Nišu i Valjevu. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje ove nedelje elektronskim putem prijavilo se 224 radnika koji su dobili otkaz od početka vanrednog stanja, izjavio je ministar rada Zoran Đorđević i ponovio i pozvao poslodavce da ne daju olako otkaze radnicima jer ovakva situacija, kako je rekao, neće trajati doveka. Automoto Savez Srbije obaveštava sve vozače kojima ističe registracija da su u obavezi da je produže i pored toga što je na snazi vanredno stanje. Napominju da se o lokacijama tehničkih pregleda građani mogu informisati pozivom operativnog centra Automoto Saveza Srbije na broj 1987 koji je dostupan 24 časa dnevno. Kako su saopštili, Automoto Savez Srbije u okviru svog sistema raspolaže tehničkim pregledima koji su ovlašćeni da izdaju registracione nalepnice, pa će se registracija kako putničkih tako i teretnih vozila obavljati uobičajenom procedurom. Neophodno je samo da vozilo bude tehnički ispravno kako bi se na licu mesta izdala registraciona nalepnica. Podsećaju sve vozače da je na sajtu www.amss.org.rs dostupan kalkulator registracije putničkih, motornih i priključnih vozila. Ukoliko morate da izvadite nova dokumenta, bilo da prvi put registrujete novo vozilo ili ste kupili polovno koje treba da registrujete, potrebno je da se elektronskim putem obratite upravi za upravne poslove MUP-a Srbije i pratite njihove instrukcije, navodi se u saopštenju. Prolećni raspust za učenike osnovnih i srednjih škola umesto 10 dana trajeće 4, kaže ministar prosvete Mladen Šarčević i dodaje da će nakon Uskrsa biti organizovana online proba male mature. Neradni dani biće od 17. do 20. aprila, od petka do ponedeljka, a za sve ostale dane organizovana je nastava na daljinu putem televizije prema najavljenom rasporedu. Za sve zdravstvene radnike sa teritorije opštine Stara Pazova koji su zaposleni u Beogradu, organizovan je već prevoz iz Nove Pazove svakog dana u vremenskom intervalu od 5.30 do 8 časova na svakih 15 minuta, dok je povratak iz Beograda za Novu Pazovu moguć u intervalu od 17.30 do 20 časova na svakih 15 minuta. U pitanju je linija 20 gradskog saobraćajnog preduzeća. Štab za vanredne situacije u opštini Stara Pazova u saradnji sa saobraćajnim preduzećem Lasta Srem uvodi sada i dodatne autobuske linije. Za sugrađane iz Podunavlja važe polasci iz Surduka za Batajnicu u 5, 6.30, 17 i 19 časova. Povratak sa centra Batajnice u terminima u 5.50, 7.45, 18 i 20 časova. Zdravstveni radnici iz Stare Pazove na raspolaganju imaju polaske iz Stare za Novu Pazovu u 5, 6, 17 i 18 časova. Povratak sa centra Nove Pazove moguće u 5.40, 7 i 17 i 40 kao i 19.30. Sve dodatne informacije putnici, zdravstveni radnici mogu dobiti putem broja telefona 311-999. Staropazovački Crveni krst u saradnji sa Novosadskim zavodom za transfuziju organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi prema godišnjem planu koja će se održati u subotu 28. marta u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u vremenu od 9 do 12 časova. Apeluje se na humane građane da se ne odazivaju akciju ukoliko su u poslednjih 28 dana putovali izvan Srbije, ukoliko imaju prekladu, kašalj ili kijaju, povišenu telesnu temperaturu i ukoliko su bili u kontaktu sa bolesnom osobom čiji simptomi liče na infekciju koronavirusom. Nadležni apeluju da će sve neophodne mere zaštite biti ispoštovane, te da ničija bezbednost neće biti ugrožena. S obzirom da vanredno stanje u državi traje, postoje uobičajene velike potrebe krvlju koja mnogim našim sugrađanima predstavlja jedini lek da sačuvaju svoje zdravlje i živote. Dolazak ili sprečenost dolaska na akciju obavezno prijaviti putem broja telefona 062 801 31 10. Radio Stara Pazova poklonit će muzički program populaciji stariji od 65 godina, odnosno 70, koja u toku vanrednog stanja ima zabranu kretanja u javnim prostorima. Evergreen, šlager i odabrana narodna muzika sa frekvencije 91.5 će pokušati malo da im olakše boravak u zatvorenom prostoru. U večernjim i jutarnjim satima, kao i tokom vikenda, emitovat ćemo narodnu i starogradsku muziku, a preko dana ih očekuje najveći domaći i strani Evergreen hitovi. Sutra umereno do potpuno oblačno i još malo toplije, suvo, samo ponegde sa
kišom i snegom. Vetar slab i umeren istočni i jugoistočni. U Staroj Pazovi najniža temperatura 3, najviša dnevna 15 stepeni. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološka situacija može imati relativno povoljan uticaj. Hipertoničarima i dnevno labilnim osobama savjetuje se izvestan oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja i pospanost. Preporučuje se umerena fizička aktivnost kao i adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.